Odreske tucite preko prozirne plastične folije te ih po želji popaprite i posolite. Krišku šunke i krišku sira posložite na polovicu odreska. Nakon toga odrezak preklopite i rub nježno pritisnite prstima. Svaki odrezak prvo uvaljajte u brašno, nakon toga u razmučena jaja i na koncu u krušne mrvice. Odreske pržite na ulju, na laganoj vatri, nekoliko minuta, sve dok korica ne poprimi zlatnu boju. Zagrebački odrezak tradicionalno služi se uz rizibizi i zelenu salatu, u slastu.